Znači, pošto... Vi gledate vremenski izveštaj Radio televizije Srbije. Ja sam Jelena Nikolić. Danas je u našoj zemlji bilo umereno do potpuno oblačno. U Vojvodini i na jugozapadu Srbije bilo je slabe kiše, a prema poslednjim merenjima najtoplije bilo u Negotinu sa 17 stepeni. Vazduh je danas bio čist. Iznad naših krajeva u toku je porast vazdušnog pritiska. Vedrove, sutra oblačno. Ali biće i Oblačnosti, koja će grčko, uslovljavati kišopljuska. pljuskove i grmljevinu. Ujutru ponegde slab mraz, ali Sutra tokom dana toplo je 27 stepeni. od 16 do 20 stepeni. Na Mediteranu promenljivo oblačno kao sa što sunčanim intervalima. U zapadnim i centralnim delovima zemlje. Sredozemlja ponegde kratkotrajna kiša i Pljuskovi. Najniža Temperatura. očekuje se u Rijeci i Istanbulu 20 stepeni. Najtoplije u Sevilji 33 stepena. U našoj Zemlju zemlji ujutru sutra hladno, sunče mestimično toplo. uz maglu i nisku oblačnost. A on, Tokom dana promenljivo uz smenu on se sunčanih i oblačnih dava. intervala, a ponegde je moguća kratkotrajna kiša ili pljusak. Na istoku vetrovito. Jutarnja temperatura od samo 2 stepena do 10 stepeni. Najviše dnevno od 16 do 20 stepeni. U glavnom gradu Sunče toplo, temperatura od 8 do 17 stepeni. U popodne satima sve za pravca. Temperatura 8, najviša dnevna 18 stepeni. Pogledajmo kako nas vreme očekuje narednih dana. Do kraja sedmice jutra ćete u Sunče toplo. predelima Vesti sveta. Meksiku. U zemljotresu. Meksiku, jest. Samo nekoliko dana nakon snažnog potresa su potpuno osobe i kada je oštećeno na stotine objekata. Stanovnici Meksiko Srbija izašli su na ulice nakon što su se zatresi Na tsunami. proglasila sirena na opasnost. Epicentar zemljotresa bio je na dubini od 27 Za sada nema izvešta. Ali ja mislim da je ova soba jedina Utra počne jesen. Sutra počne. u 20 do 26 stepeni. Poštovani gledalci,